Lijep pozdrav svima, hvala vam što ste došli na ovu konferenciju za medije, za izjave. Prije dva tjedna sam organizirao okrugli stol, okupio sam više od 20 OPG-ovaca s područja cijele Hrvatske i razgovarali smo kolika je bitna uopće proizvodnja naše hrane kada smo u velikim problemima sa uvoznim lobijima i sa nedostatkom zdrave i kvalitetne hrane. Danas posebna tema svinjogojstvo u Republici Hrvatskoj. Svinjogojstvo nam je desetkovano, Slavonija u velikim problemima i slobodno možemo reći afrička svinjska kuga itekako će odlučiti izbore na području cijele Slavonije i to nije sporno, kogod iole donekle poznaje situaciju u Slavoniji. Ono što ja želim ovdje reći da ne samo da je Gordan Grlić Radman preko Agroproteinke zajedno sa svojim bratom i sestrom zarađivao ogromne milijune pa je zaboravio prijaviti dobit od 2,1 milijun eura. Rekao je ministar u Saboru da je to sitniš, jel nije to velik novac, pa sam mu rekao da prosječni građanin Republike Hrvatske zato mora raditi gotovo 200 godina. Nego sad vidimo da HDZ-ovci, odnosno mecene HDZ-a, Pivac, braća Pivac, jeli Vajda, Čakovec zarađuju i na zdravim svinjama. Preko 43 tisuće zdravih svinja, država je rekla da imate 8 klaonica koje mogu vršiti klanje zdravih svinja. Zanimljivo je da preko 31 tisuća tih zdravih svinja ide u jednu klaonicu gdje je ekipa povezana s HDZ-om, odnosno točnije to su najveći donatori, jedni od najvećih donatora HDZ-a. Dakle, ne samo da oni zarađuju na ubijenim svinjama, nego zarađuju i na zdravim svinjama i to je ta duboko koruptivna hobotnica koja je proširila svoje pipke po cijeloj Hrvatskoj i nema jednog kutka, ne postoji jedno selo u Republici Hrvatskoj, ne postoji jedan suhozid, ne postoji jedan hotel, ništa gdje ovi nisu okrenuli neki novac i nešto zaradili. S nama danas na okruglom stolu je nekoliko uzgajivača svinja, doktori veterine, profesori znanosti koji će govoriti o tome u kojim smo mi u stvari problema i što bi država trebala poduzeti da unaprijedi svinjogojstvo. Ja se zahvaljujem kabinetu ministrice. Ministrici poslali su gospodina Čačića koji je dakle sektor poseban za cijelo svinjogojstvo i za stočarstvo u Republici Hrvatskoj. Dobar dan, ja sam Maja Dragičević, dolazim iz jednog sela blizu Vinkovaca, to je jedno malo selo. Mi imamo problematiku sa tim svinjama. Mi sreća još nisu naše svinje eutanazirane, nema svinjske kuge ni u našem selu. Svjesni smo da je postojeća, kliničke znakove znamo, raspoznavati sve, ali nam nije jasno, nama će država pomoći trenutno sada, jednokratna neka pomoć. A šta ćemo mi na godinu? Mi smo jednako napuštena Slavonija, nema ljudi, nema stoke, nemamo ničega. Još sad kad nam eutanaziraju i te ostale svinje što su nam ostale, mi smo totalno u gubitku i u propasti. Dobar dan svima, ja sam Kristina Bakula, organizacijska tajnica Mosta sam i ja upravo dolazim iz kraja koji je pogođen najviše iseljavanjem i najvećim padom uzgajivača i svinja i gdje propadaju naši OPG-ovci, a to su Slavonija, Baranja i Srijem. Kao što ste čuli gospođu, znači moj kraj vapije da ga se čuje i da ga se vidi. I tome trebamo pružiti im svu ruku i svu potrebnu pomoć koja im je nužna. Znači preko 400 tisuća svinja smo uvezli tijekom 2022. godine, a moj kraj zatvara svoje pogone. Naši uzgajivači svinja propadaju. Svake godine je sve veći pad svinja i sve veći pad uzgajivača svinja u mome kraju. Hrvatska je samodostatna samo 55%. Nakon ove svinjske afričke kuge, bojim se da će taj postotak drastično pasti, a upravo Slavonija i Baranja i Srijem, s obzirom na svo blago koje imaju, mogu biti motor ove države. I ova država mora pogledati naše uzgajivače svinja i ova država mora pogledati Slavoniju, Baranju i Srijem i ne možemo dopustiti da uvozimo preko 400 tisuća svinja godišnje dok naši ljudi pate, ne znaju mogu li vratiti kredite, ne znaju šta će sutra jesti i ne znaju hoće li opstati, a daleko najkvalitetnije meso imamo. Država je pružila jednokratnu pomoć, kako je i spomenuto.
ali to je samo jednokratna pomoć. Mi nemamo strategije, mi nemamo plana za te ljude. To su moji ljudi i to je moj kraj. I ja neću dozvoliti da moj grad, da moj kraj pati. Ja neću to dozvoliti. Te ljude treba čuti i mi ćemo biti njihov glas i zato pozivamo sve da pruže ruku, da napravimo strategiju, da napravimo plan i da dignemo našu Slavoniju, Baranju i Srijem, jer jednokratna pomoć neće spasiti naša raseljena sela, opustošena sela, a oni trebaju biti motor i pogon ove države, jer oni čuvaju našu nacionalnu sigurnost i našu samodostatnost.